Će sutra biti održana sjednica Skupštine Srpske demokratske stranke. Tim povodom gost drugog dnevnika BN televizije je predsjednik SDS-a Mladen Bosić, koji se nalazi u našem studiju 3. Dobroveče, gospodine Bosić. U najavi ovog skupa navedeno je da je riječ o Skupštini koja ima programski karakter. Šta to znači? To je vrlo važna Skupština. Na toj Skupštini sutra mi ćemo donijeti program kako Srpska demokratska stranka vidi budućnost Republike Srpske, šta treba uraditi u Republici Srpskoj da bi ona postala bolje društvo i da bi imala perspektivu. Nažalost, trenutak u kojem se nalazimo i ovih 8 godina vladavine aktuelne vlasti ne daju perspektivu Republici Srpskoj i svima je jasno da su u Republici Srpskoj neophodne, hitne i temeljne promjene da bi sredili društvo i da bi otvorili mogućnosti za naše buduće generacije. Prema tome, sutra ćemo usvojiti bijelu knjigu, to je analiza stanja i prijedlog mjera koje će Srpska demokratska stranka, ukoliko dobije povjerenje glasača, provesti u narednom periodu. Osvrnut ćemo se na sve aktuelne teme od pitanja visoke politike, odnosa u Bosni i Hercegovini, borbe, neophodnosti borbe protiv korupcije i naraslog kriminala do rak rana kao što su zapošljavanje ili propadanje čitavih segmenata društva. Znači, mi sutra izlazimo i sa praktično pozivom svim opozicionim strankama, svim udruženjima, nevladinim organizacijama i svim pojedincima koji su svjesni da su neophodne hitne promjene u Republici Srpskoj da se pridruže zajedničkom bloku koji će se zvati Savez za promjene. Znači, Srpska demokratska stranka od sutrašnje skupštine očekuje puno. Mi želimo da pošaljemo poruku da znamo šta treba raditi, da imamo plan šta treba uraditi i da imamo ljude koji taj plan mogu da provedu. Pomenuli ste bijelu knjigu. Da li je riječ o strateškom dokumentu? Pa to je dokument koji su radili mnogobrojni stručni ljudi u okviru Srpske demokratske stranke po svim u stvari sektorima našeg društva. Oni su u posljednjih godinu dana analizirali stanje u tim sektorima i na osnovu toga napravili set prijedloga i mjera koje bi trebalo preduzeti. To je skraćena verzija tih elaborata koji su stručni ljudi u okviru Srpske demokratske stranke uradili, skraćena je da bi jednostavno bila čitljivija, a čitav projekt je mnogo obimniji od toga. Projekt je svakako projekt promjena u Republici Srpskoj u svim segmentima i na svim osnovama. Gospodine Bosiću, kada će biti poznata imena SDS-a, odnosno opozicije, za najviše funkcije na predstojećim izborima? Znači, mi ćemo sutra praktično otvoriti priču o konstruisanju zajedničkog bloka, znači Saveza za promjene. Svi oni koji se priključe u narednih mjesec dana će imati obavezu da građanima objasne šta su to promjene koje treba donijeti u Republiku Srpsku, ali i da učestvuju u određivanju koji će to biti zajednički kandidati čitavog bloka na predstojećim izborima za mjesto predsjednika Republike Srpske i za mjesto srpskog člana predsjedništva. Znači, tek kad bude jasno ko sve učestvuje u Savezu za promjene, onda ćemo doći svi zajedno do imena koji imaju najviše šanse da pobjede i samim tim donesu promjene u Republiku Srpsku. Za kraj pitanje koje nije u vezi sa Skupštinom SDS-a odnosi se na rezoluciju kojom se ruskoj delegaciji oduzima pravo glasa u Savjetu Evrope do kraja godine zbog pripajanja Krima Ruskoj federaciji i glasanja delegata iz Bosne i Hercegovine. Pa ja, koliko sam čuo, nijedan delegat Bosne i Hercegovine nije bio protiv usvajanja takve deklaracije i jednostavno potvrdilo se moje ranije mišljenje što se tiče Savjeta Evrope, da je Savjet Evrope u stvari postao mehanizam zapadnih sila za kontrolu evropskih država koje nisu u Evropskoj uniji. Evo sad se taj mehanizam i taj štap lomi na Rusiji. Prije toga smo mnogo puta i mi ovdje u Republici Srpskoj, ali i u Bosni i Hercegovini osjetili taj štap i prijetnje iz Savjeta Evrope. Mislim da takva uloga Savjeta Evrope prilikom njegovog formiranja uopšte nije bila zamišljena na taj način i na neki način moćne zemlje Zapada koriste Savjet Evrope za raznu vrstu ucjena, prijetnji i drugih metoda koje smo, nažalost, osjetili i na svojoj koži.
Gospodine Bosiću, zahvaljujem za učešće u Dnevniku. Hvala.